se nalazimo u džami džemata Todorovska Čelinja. Ja sam ovdje imam od septembra 2008. godine. Džemat Todorovska Čelinja udaljen je od Velike Kladuše nešto više od 25 km. Nalazi se na putnoj komunikaciji Todorovo-Buži. Džamija u Todorovskoj Čelinji podignuta je na mjestu gdje je od davnina postojao mektep, koji se spominje u raznim izvještajima iz 1921. godine. Zemljište na kojem se nalazio mektep, a današnja džamija, upisano je kao vakuf 1888. godine. Radovi na izgradnji džamije započeli su 1990. godine, ali su zbog rata bili obustavljeni. Po prestanku ratnih dejstava, a nakon što su se stekli potrebni uslovi, radovi na izgradnji džamije nastavljeni su i svečanost temelja održana je 31. maja 1997. godine, a otvor džamije je bio 28.7.2001. godine. Džamija, osim molitvenog prostora koji zadovoljava potrebe džamata, opremljena je sa svim što jedna džamija treba da ima da bi mogla odgovoriti potrebama vjernika. Ovaj džemat broji 212 domaćinstava, odnosno 430 članova. I ovaj džemat spada u kategoriju srednjih džemata na području Medžlisa Velika Kladuša. Džemat je funkcionalan u svim segmentima i uspješno ispunjava sve obaveze koje ima. Ja koristim ovu priliku da se zahvalim svim džematlijama na donacijama i aktivnostima koje čine i daju za održavanje i uređenje unapređenja ovog džemata. U ovim godinama našeg zajedničkog rada uloženo je od džematlija oko 250.000 konvertibilnih maraka za razne projekte u našem džematu. Molim dragog Boga da bude milostiv i da nagradi sve one naše džematlije koje su preselile, a koje su vodile brigu o ovom džematu. Posebno ovom prilikom moram istaknuti našeg rahmetli mutaveliju Hasana Alibegića, koji je preselio 2020. godine, a koji je bio na čelu džemata 17,5 godina. Molim dragog Boga da ga za njegov hizmet nagradi ovoj zajednici. Naš džematski odbor je spoj mladosti i iskustva, što se veoma dobro i uspješno pokazalo za džemat i njegovo funkcionisanje. Hvala Allahu Dželešanu. Puno je onoga što se uradilo u proteklim godinama. Kod nas je, moglo bi se kazati, svaka godina radna. Nastojimo da učinimo doista ovaj džemat i ovu zajednu funkcionalnim. Urađeno je kamena ograda oko džamije i džematske kuće, grijanje u džematsku kuću, a potom džamija iznutra. Također, urađena je mektepska učionica, dovedeno grijanje, terasa ispred džamije, gusulhana i mrtvana. Radi se na uređenju harema džamije, asfaltiranja, dvorišta ispred džamije, džematske kuće, prilaza mektebu, gusulhani i mrtvani sa parking prostorom, te postavljanje ograde i potrebnih kapija. Poseban akcenat u mom radu u ovom džematu je na mektebskoj nastavi. 33 učenika redovno dolazi na nastavu i 4 odrasle osobe. Od 2011. godine na nivou Medžlisa učenici ovog mekteba zauzimaju neku od prve tri pozicije kada se radi o takmičenju. Do sada, kako ja radim, u proteklih 15 godina, na hatmenski ispit izišlo je 80
5 svršenika u 8 generacija, od toga je 6 odraslih osoba. Prije mog dolaska u ovaj džemat, 5 svršenika je položilo hatminski ispit. Želim posebno pohvaliti džematlije kada su u pitanju mektebska djeca, jer svake godine po nekoliko puta djeca budu nagrađivana i to je ono što ih privlači mektebu i zbog čega zasigurno imamo uspjeha u našem mektebu. Također, na kraju mektebske godine, negdje krajem aprila, ovdje u našoj džamiji bude organizirano takmičenje na nivou našeg džemata, a sve sa ciljem da se djeca nagrade, da se motivišu i da ako Bog da, na takav način bude naš mekteb bolji i kvalitetniji. U Mubarek Ramazanu džemat je aktivan u svim segmentima kojima treba da djeluje. Naravno, obavljaju se namazi u džematu, zajednički iftari, mevludi, obilježavanje noći bedra, kadra, pomaže se onima kojima je pomoć potrebna, sakuplja se sadakatul fitr i zekijat za potrebe islamske zajednice u Bejtul Mal i naravno i u Ramazanu se nagrađuju oni najmlađi koji dolaze u džamiju i mektebska djeca. Molim dragog Boga da nam u danima Mubarek Ramazana naš post primi u Kabuli, da uveća i primi sva ona dobra djela i da ako Bog da u danima Bajrama budemo od onih s kojima će on uzvišeni gospodar da bude zadovoljan. Amin ja rabbel alamin.